Uskladiti potrebe lokalne zajednice sa planom daljeg razvoja Pirota je cilj strateškog dokumenta, plana razvoja grada. Nacrt je urađen za sedmogodišnji period, odnosno do 2028. godine. Plan sadrži strateške ciljeve i razvojne projekte koji su usaglašeni sa postojećim dokumentima razvoja grada, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Plan će se realizovati kroz programe ustanova kulture i javnih preduzeća i usklađen je sa realizacijom budžeta lokalne samouprave Pirota. Vizija grada je prema Vasićevim rečima da Pirot bude razvijen i konkurentan, očuvanog i zaštićenog prirodnog i kulturnog nasljeđa, sa specifičnom lokalnom gastronomijom i brendovima, kvalitetnom životnom sredinom, unapređenom infrastrukturom, stabilnom privredom, povoljnim poslovnim okruženjem i da bude grad sporta i mladih. Usvajanjem ovog dokumenta mi stavljamo van snage plan održivog razvoja grada Pirota koji smo u prethodnom periodu i usvojili i pratili realizaciju. I ja koristim priliku da se zahvalim svima koji su učestvovali u realizaciji ovog plana razvoja grada. Od odluke koje smo doneli negde u oktobru prošle godine do 11. juna ima dosta napornog rada po raznim radnim telama, tematskim grupama, koordinaciono telo. Dakle, jedan dokument koji je izašao iz učešće i konsultacije i javnog i privatnog sektora, i privrede, i nevladinih organizacija, i obrazovnih institucija, i građana. U fokusu će biti znači, 4 prioritetne oblasti, unapređenje javne uprave, unapređenje društvenih delatnosti, privredni razvoj i infrastruktura i zaštita životne sredine. U okviru svake prioritetne oblasti mi smo definisali prioritetne ciljeve, a na osnovu toga smo naravno definisali i mere, odnosno predlog projekata kojima će se ovi ciljevi realizovati. Mi smo pre svega krenuli od potreba lokalne zajednice kao nečega što je osnova za dalji rad i tako smo i došli i do prioritetnih oblasti koje sam ja malo čas pobrojala, tako i do predloga projekata, odnosno mera kojima ćemo realizovati ciljeve koje smo postavili u okviru dokumenta. Nacrtu plana prethodila je izrada ovog dokumenta u kojoj su učestvovali građani i predstavnici lokalne samouprave i nadležnih institucija i organizacija. Svoje predloge i sugestije na plan razvoja grada Pirota dali su i građani. Pre svega važno je da se i građanstvo uključi u rad grada Pirota, tako i ova javna rasprava govori dosta o tome. Ja sam već dao neke svoje predloge, one se baziraju na formiranju kancelarije za medijaciju i mirno rešavanje spora na nivou grada Pirota, kao i za neke kulturne predloge u pogledu muzike i mladih. Javna rasprava traje do 21. juna, a nacrt plana razvoja Pirota dostupan je na sajtu www.pirot.rs. Posle javne rasprave, nacrt će se naći pred odbornicima Gradske skupštine.